U Tuzlanskom kantonu strnim žitima značajnije površine zasijane su na području Lukavca, Gradačca, Kalesije, Tuzle, Živinica, Gračanice i Čelića, što ukazuje da je sjetva ovih žita zbog korištenja specifične mehanizacije u toku obrade i žetve pogodnije na većim zemljišnim kompleksima. U odnosu na prethodnu godinu u Tuzli, Srebreniku, Banovićima, Kalesiji, Kladnju, Sapni i Teočaku je došlo do povećanja, dok je u ostalim gradovima i općinama došlo do smanjenja površina zasijanih strnim žitima. Vrlo loša godina za poljoprivredne proizvođače. Kada je u pitanju struktura sjetvenih kultura, najveći površine zauzima pšenica u površinu 3146 hektara. Kada je u pitanju sjetvena površina, manja je pšenicom bila zasijana površina od 338 hektara. Kada su u pitanju uslovi koji su bili prisutni, u jesenjoj sjetvi su vladali optimalni uslovi i bilo je nade da ćemo imati dobre rezultate. Međutim, u proljetnom dijelu i pred žetvu vladali su loši vremenski uslovi. Loši vremenski uslovi su utjecali na proizvodnju, te su pojedine kulture podbacile i za 50%, a neke su totalno uništene. Na području Tuzlanskog kantona zabilježen je loš prinos i loš kvalitet, tvrdi pomoćnik ministra za poljoprivredu i veterinarstvo Tuzlanskog kantona Samić Šarac. Kvalitet zrna je bio lošijeg stanja, pa sama i otkupna cijena u 2023. godini je iznosila od 25 do 30 feninga, što je u odnosu na otkupnu cijenu iz 2022. manja za nekih 40%. Vremenski uslovi zasigurno su jedan od najznačajnijih faktora od kojih zavisi razvoj i uspješnost poljoprivrede. Posljednjih godina svjedočimo velikim nepogodama koje pogađaju poljoprivredu u Evropi, ali i u Bosni i Hercegovini. Predsjednik Udruženja poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine, Nedžad Bićo, kazao je da je ova godina vrlo loša. Kad je trebalo to da dođe do ruke, što bi rekli, desile se u ovoj godini te vremenske neprilike, višak vlage u zemlji, pa onda velika suša, uglavnom sve ono što nije dobro za biljku u razvoju, ove godine je te desile. Tako da smo imali vrlo lošu žetvu, manjen prinos do 50% od tih ljepih žita, ja mogu reći tako, i vrlo loše kvaliteta. Tako da što se tiče jednih žita ove godine je katastrofa. Bićo ističe da ništa bolje nije ni u ostalim proizvodnjama, kao na primjer u povrtlarskim kulturama, voćarstvu, dodajući da je sve stradalo, da su prinosi vrlo mali, a kvalitet proizvoda je također vrlo loš.